Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o deljivosti sa 4 i sa 25, odnosno kada je broj deljiv sa 4, kada je deljiv sa 25. Mi smo u prošloj lekciji govorili kada je broj deljiv sa 2, kada je deljiv sa 5 i kada je deljiv sa 10. I ono što je glavno bilo što smo mi uočili za te deljivosti je da je potrebno bilo da posmatramo posljednju cifru nekog broja. Recimo, ako imamo broj 225, mi smo znali da je on deljiv sa 5, jer se završava sa peticom. Isto tako i 230 je deljiv sa 5, jer se završava sa nulom, ali je također deljiv i sa 2, jer je paran, također završava se sa nulom. Što se tiče deljivosti sa 4 i sa 25, pravila koje važe za deljenje, odnosno deljivost tih brojeva, nam govore da je potrebno da posmatramo posljednje dve cifre nekog broja. Recimo, imamo broj 100. Mi znamo da je taj broj deljiv sa 4, jer kada ga podelimo sa 4, dobijemo količnik 25 i ostatak 0. Također, iako imamo neki drugi broj, recimo 212, mi također znamo da je on deljiv sa 4, dakle to može se podeli sa 4 i količnik bi bio 53. Čak što više možemo da uzmemo i neke ogromne milionske brojeve, recimo 3.525.740 i da ispitujemo da li je on deljiv sa 4 ili nije. E sad, umjesto da ga delimo sa 4, mi možemo da ispitamo deljivost ovog ogromnog broja i ne samo njega nego i svih ostalih brojeva, tako što ćemo posmatrati dve cifre koje se nalaze na kraju tog broja, dakle posmatramo dve posljednje cifre. Drugim rečima, broj 100 je bio deljiv sa 4 kad pogledamo njegov dvocifreni završetak koji je 0,0. 0,0 je broj koji je također deljiv sa 4. Šta je 0,0? Pa 0,0 je zapravo broj 0, a 0 je deljiva sa 4. Također smo ovdje imali 212. Nije bilo potrebe da ispitujemo da li je on deljiv tako što taj ceo broj delimo sa 4. Dovoljno je da posmatramo njegov dvocifreni završetak. Dvocifreni završetak je 12. 12 kada podelimo sa 4 dobije se količnik 3. Dakle, broj 212 je deljiv sa 4 jer je njegov dvocifreni završetak 12 deljiv sa 4. Šta ćemo sa ovim ogromnim milionskim brojem? Pa opet posmatramo posljednje dve cifre. Posljednje dve cifre su četvorka i nula, odnosno broj 40. On je deljiv sa 4. Kad 40 podelimo sa 4, dobije se količnik 10 i ostatak 0. Drugim rečima, ovaj ogroman milionski broj je također deljiv sa 4. Dakle, koje bi bilo pravilo za deljivost brojem 4? Broj je deljiv sa 4 kada je njegov dvocifreni završetak deljiv sa 4. To je to što se tiče deljivosti sa 4. Dakle, samo posmatramo ove posljednje dve cifre, to posmatramo kao broj. Ako taj broj dvocifreni završetak može se podeli sa 4, onda i taj ceo broj je deljiv sa 4. Ajmo da vidimo sada deljivost sa 25. Dakle, ajmo prvo da vidimo tablicu množenja sa 25. Šta bi se desilo ako 25 množim sa 1 ili sa 2 ili sa 3 i tako dalje? Koliko je to nama 25 puta 1? 25 puta 1 je 25. 25 puta 2 je 50. 25 puta 3 je 75. 25 puta 4 je 100. 25 puta 5 je 125. 25 puta 6 je 150. 25 puta 7 je 175 i tako dalje. Dakle, povećavamo za 25 posle ovog, da kažem, svakog množenja u ovoj tablici i posljednji broj je 250. Ajmo da posmatramo dvocifrene završetke ovih brojeva. Rekli smo na početku lekcije da kada posmatramo deljivo sa 4 i sa 25, posmatramo dvocifren završetak svakog tog broja. Ovaj se ovdje završava na 25, imamo još jedan ovdje koji se završava na 25, opet ovdje sa 25. Znači, jedan od dvocifrenih završetaka koji možemo ovdje da uočimo je 25. Sljedeći dvocifreni završetak je 50. Imamo ga ovdje, imamo ga ovdje, imamo ovdje. Znači, dvocifreni završetak 50. Također imamo dvocifreni završetak 75. I na kraju šta nam ostaje? Pa ostaje nam dvocifreni završetak 0,0. Njega također imamo na više mesta.
koji zaključak možemo da izvedemo? Zaključak koji možemo da izvedemo je kada množimo sa 25, uvek ćemo dobijati neke brojeve koji imaju dvocifreni završetak, da je 0, 0, 25, 50 ili 75. Dakle, uvek kad množite sa 25, dobijat će se brojevi koji imaju ove završetke. Drugim rečima, ako mi nađemo neki broj koji se završava na 0, 0, 25, 50 ili 75, mi ćemo znati da je taj broj deljiv sa 25. Dakle, broj je deljiv sa 25 kada je njegov dvocifreni završetak deljiv sa 25. Drugim rečima, kada se taj broj završava na 0, 0, 25, 50 ili 75. Znači, ako uočimo neki malo veći broj, recimo 17.854.325, da li možemo kao i stopa da damo odgovor da li ovaj broj deljiv sa 25? Pa možemo da damo odgovor da je taj broj deljiv sa 25, jer kad posmatramo ovaj dvocifreni završetak, taj dvocifreni završetak je 25, a taj broj, odnosno taj dvocifreni završetak je deljiv sa 25. 25 kad podelimo sa 25, količnik 1 i ostatak 0. Dakle, to je to ukratko što se tiče deljivosti sa brojevima 4 i 25. Ukoliko želite da naučite još stvari vezane za matematiku, kliknite na jednu od ovih ponuđenih video lekcija, a mi se vidimo uskoro sa novim lekcijama. Pozdrav i sve najbolje!